uz moju bih, dalje je bliže. Poštovani gledaoci, u Dnevniku TV1. 148 političkih partija djeluje u našoj zemlji. One građane koštaju oko 20 miliona maraka godišnje. Nakon izbora najavljeno je osnivanje nekoliko političkih partija. No pitanje je kako i ko će ih finansirati. Do sada najveći donatori su opštine. Bosna i Hercegovina nema novca za javne kuhinje, za liječenje djece, za obrazovanje i prosvjetne radnike. Ali ima za stranke kojima je pomoć očigledno potrebnija. Iako se stranke u BiH finansiraju iz više izvora, najčešće to rade iz budžeta, što je nepotrebno, tvrde ekonomisti. Da pored toga mi imamo jako velika izdvajanja za CIK, jako velika izdvajanja za posmatrače. Čini se da imamo možda i najskuplje izbore u Evropi, ako ne u svijetu. U zemlji u kojoj je pola miliona siromašnih samo u prošloj godini na račun stranaka iz budžeta je isplaćeno 18,6 miliona maraka. Od 2004. do 2018. isplaćeno je čak 281,9 miliona maraka, a rashodi nisu bili transparentni, uzalud potrošen, a mogao je biti drugačije iskorišten. Šta bi ekonomista uradio s tim novcem? Može se finansirati veliki dio infrastruktura, strukturalnih projekata koji su skupi. Ono što mislim da bi bilo jako dobro, da bi taj iznos bio jako koristan za poticaje poljoprivrede, čime bi se podigla i zaposlenost. Dakle, novca ima, ali ide u pogrešne ruke. A krajem ljeta osnivanjem BH socijaldemokrata i još jedne političke ruke tražit će svoje parče javnog novca. Koliko će dobiti u CIK-u za sad ne znaju, jer to zavisi od broja poslanika, ali i opštinskog, kantonalnog i federalnog budžeta. Nove političke partije nastale na matricama već postojećih su učestala pojava, ali pitanje je kakva je korist od stranaka koje vode političari izašli ili izbačeni iz stranaka. Nema nikakve razlike među njima, osim što im je zajednički cilj iskoristiti situaciju u kojoj je politika najunosniji biznis u Bosni i Hercegovini i gdje zapravo možete izvući najbolji profit. Opštinski budžeti strankama dođu kao krave muzare, jer upravo su opštine najveći donatori političkim partijama. Imamo vrlo česte primjere da privredni subjekti koji konkurišu na tenderima u lokalnim zajednicama, istovremeno finansiraju i vladajuće partije. To su naravno nedozvoljene donacije. Iz budžeta 29 opština i 4 grada prošle godine nije otišla ni marka političkim strankama, ali zato jeste iz 10 izrazito nerazvijenih opština. Valjda je to ulaganje u razvoj. I jeste, ali ne privrede.